11. oktobar. Gospod neki put pokazuje čuda od svetih ikona i nevernima, kako bi i oni verni postali. Spomena čuda od ikona Gospoda našega Isusa Hrista. Gospod projavljuje čuda preko svetih ikona, ne samo vernih, nego neki put i nevernih radi. Zašto on čini čuda zbog ovih posljednjih? Znajte, braćo, da po beskonačnoj ljubavi svojoj, Gospod to čini da bi i neverne vernima načinio i da bi i one što nisu iz tora njegovog u svoj tor priveo. Čime bi se ovo moglo dokazati? Ovdje nam dobro može poslužiti jedan običan događaj koji se dogodio još u prvim vekovima hrišćanstva u gradu Viriti, Bejrutu, a o kojem pripoveda sveti Atanasije Veliki. U gradu Viriti, Bejrutu, življaše neki blagočastivi hrišćanin koji stanovaše u kući sa svih strana okruženoj domovima jevrejskim. On držaše u domu svom ikonu Gospoda našeg Isusa Hrista. Poslije izvjesnog vremena on se preseli u drugu kuću, a jednome jevrejinu ponudi da se nastani u ovoj staroj gdje beše ostavio ikonu. Jevrejin tako i učini, ali ikonu Spasiteljevu po osobitom promislu Božijem ne mogaše vidjeti. Ali jednom ovome jevrejinu dođe na ručak prijatelj njegov i dok su tako sedeli i obedovali, on bacivši pogled na zid, spazi izobraženje Hristovo i bi zapanjen. Kako ti, jevrejin budući, dopuštaš sebi da u domu svome držiš izobraženje Nazarećaninovo? Upita on svoga domaćina o zaprepašćenju. Domaćin ga zaklinjući se stade uveravati da tu ikonu nije bio spazio i da je sada vidi prvi put. Gospod ne poverova, nego čim otide prijavi ovo svoj zbornici jevrejskoj. Sutradan se jevreji okupiše pred dom ovoga čovjeka, izneše ikonu i postavivši nasred svoga sabranja rekoše: kao što se oci naši Isusu narugaše, tako ćemo mu se sada i mi narugati. I počeše pljuvati na ikonu i tući po obrazima lik Hristov, te rekoše: oci naši na krstu probodoše Isusa i mi ćemo ga sada prikovati. I s ovim rečima ekserima probodoše izobraženje ruku i nogu Spasiteljevih i podnesoše sunđer sa octom i usnama njegovim. I najzad jedan od prisutnih jevreja kopljem probode rebro njegovo. No, o užasa! Čim probodoše ikonu kopljem, odmah poteče iz nje krv i voda i jevreji se u čudo nađoše. Došavši sebi, kazaše: hajde da dovedemo ovamo slepe, hrome i nečistom silom obuzete i da ih krvlju Hristovom pomažemo. Ako li se iscele, poverovat ćemo da je zaista Hristos istiniti Sin Boži. I kako rekoše, tako učiniš. A šta se onda zbi? Pomazani krvlju, što iziđe iz ikone, slepi progledaše, đavoimani se nečiste sile oslobodiš. Vest o ovom odmah se prenese po čitavom gradu i bespre mnoštvo naroda priteče ikoni sa bolesnim, raslabljenim, gubavim, suhorukim, hromim, nepokretnim i svi ovi jadnici isceljenje zadobiše. Tada sav živalj jevrejski iz Virite, Bejruta, poverova u Gospoda našeg Isusa Hrista i svi, pavši ničice pred ikonom, jednim ustima klicahu: slava tebi, Hriste, Sine Božji, što tako velika čudesa činiš. Slava tebi, Hriste, koga oci naši razapeše. U tebe sada verujemo, primi nas koji k tebi pripadamo, vladiko. I svi jevreji iz toga grada, muškarci, žene i deca, dođoše k episkopu i počeše ga moliti da ih što pre udostoji svetoga krštenja. Episkop, razume se, ne oklevaše da ispuni molbu njihovu. Prema tome, nema sumnje da i nevernicima Gospod projavljuje čudesa od ikona svetih, kako bi i njih vernima načinio i priveo ih u tor svoj. Ali šta bismo iz ovoga kazivanja mogli sebi na korist izvući? Kao prvo, da poznamo i da se naučimo ceniti beskrajnu ljubav Božiju prema rodu ljudskome, po kojoj on želi da se svi, bez izuzetka, spasu i da dođu u poznanje istine. Kao drugo, da se vidjevši čudesa od svetih ikona naučimo odnositi prema njima sa trepetom, poštovanjem
i gledajući ih, dušama se svojim uznositi ka svetima što su na njima predstavljeni i prema prvoliku sviju savršenstava i svake svetosti tri ipostasnome Bogu. Najzad, šta još sledi iz ovog naše kazivanja? Da se svakda opominjemo činjenice da, premda su nedokučivi putevi promisla Božijeg, promisao nas i pored toga svakda vodi samo ka spasenju našem i blaženstvu večnom. Amen.